Kako otkriva advokat, sankcije koje sada prijeti Darku Laziću su ozbiljne, a prijeti mu i zatvorska kazna. Za sve prekršaje koje je počinio, mogao bi da dobije novčanu kaznu u iznosu od oko 310.000 dinara, 24 mjeseca zabrane vožnje, iako je njemu već oduzeta dozvola, a za navedene prekršaje kazna je ta. Pored toga, vozač koji napravi sve ovo što je Lazić uradio, dobija i 37 kaznenih poena. Vozač koji upravlja vozilom i kome se ustanovi da je pozitivan na droga test, sudija može nakon saslušanja da mu odredi meru liječenja od zavisnosti u trajanju od oko 2 mjeseca. Pored svega ovoga, sudija može da odredi i kaznu zatvora do 60 dana. U svakom slučaju, na sudu je da odluči da li će ga poslati na liječenje ili u zatvor, navodi advokat za Informer.